Humanitarno udruženje El Iman organizira distribuciju kurbana u 11 zemalja svijeta. Humanitarno udruženje El Iman, naša djeca, naša budućnost. Donirajte svoj kurban danas. Reakcije na neustavne postupke Narodne skupštine RS-a i Milorada Dodika brojne su i poprilično burne. Političke reakcije standardne, no analitičke zabrinjavaju. Stručnjaci za ustavno pravo upozoravaju da je ovo odmakla faza državnog udara, a da je na pomolu najdublja kriza u državi od potpisivanja Dejtonskog sporazuma. Nedim Ademović poručio da ovo što Dodik radi je državni udar. U normalnoj državi bi se proglasilo vanredno stanje, poslala bi se vojska na ulici, a one osobe koje ne poštuju državu bile bi privedene i procesuirane. Međunarodna zajednica mora reagovati, izjavio Ademović. Kasim Trnka ističe da su karte otvorene, te da je ovo odmakla faza državnog udara. Krajnje je vrijeme da svi ozbiljno shvate ovu situaciju. Neka intervencija se mora desiti, poručio Trnka. Denis Bećirović poručio da Dodik ne može biti iznad Ustavnog suda, Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine i da Zapad više ne smije tolerisati njegovo pravno nasilje. Schmidt treba smijeniti Dodika. Ako to ne uradi, onda neka se povuče, navodi Bećirović. Dino Konaković izjavio da Dodik ima dva puta na koja će se adekvatno odgovoriti. Put koji je do sad praktikovao, u kojem smo se dogovarali, smo spremni nastaviti. Ako se odluči za blokade, onda krećemo jedan potpuno drugačiji nivo odnosa u Bosni i Hercegovini, poručio Konaković. Jelena Trivić izjavila da su stranci Dodiku poklonili pobjedu i sad ne znaju ni oni šta će s njim, ni on šta će s njima. Dodik divlja po Narodnoj skupštini RS-a. Svoju sudbinu vezao je za RS, navodi Trivić. Ramiz Salkić pozvao tužilaštvo Bosne i Hercegovine da reaguje na pokušaje rušenja ustavnog poretka. Želi se potpuna dominacija, tamo gdje se uspostavlja ravnoteža, želi se srušiti, izjavio Salkić. Nermino Grešević navodi da Dodik pravi jedan od posljednjih koraka ka proglašenju nezavisnosti RS-a. Predsjednik RS-a odlučio je pokušati srušiti i posljednju branu za njegove secesionističke namjere, a to je Ustavni sud, ističe Grešević. Zagrebački jutarnji list pisao o govoru Milorada Dodika navodeći da je grubo napao Ustavni sud Bosne i Hercegovine, posegnuvši pritom za šovinističkim uvredama na račun sudija zbog njihove nacionalne pripadnosti.